Poštovani gledaoci, dobroveče. U terminu rezervisanom za Hroniku televizije Priboj donosimo sledeće naslove. Zbog težine snega dosta je kvarova i na elektromreži u Priboju, pa su pojedina sela ostala bez struje. Danas se radilo na otklanjanju kvarova u Mažićima i Bučju i očekuje se normalizacija elektrosnabdevanja, kažu nadležni u elektrodistribuciji. Stanje u Novoj Varoši, u kojoj je juče popodne proglašena vanredna situacija zbog problema sa snežnim padavinama, se postepeno normalizuje, izjavio je za našu televiziju predsjednik opštine Nova Varoš Radosav Vasiljević. U Prijepolju prošla opasnost od poplava. Ukinuta vanredna situacija uvedena na delu opštine zbog opasnosti od izlivanja reke Lim. Opštinska izborna komisija u Priboju proglasila 7 izbornih lista za izbore za odbornike Skupštine opštine. Zaključno sa današnjim danom u birački spisak za opštinu Priboj upisano 27.386 birača. Dva poraza fudbalera FAP-a na kraju polusezone, smena trenera, očekivan je epilog. U utorak oblačno, moguća kiša koja će se lediti pri tlu. Kada ti treba snaga i stabilnost da nadnošiš svoje mogućnosti i kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe, kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana, zbaci teret sa sebe, izvuci maksimum iz svake situacije, sigurnim, brzim potezima, izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Super ponuda u Voli marketima od 16. do 30. novembra. Yumi supa, više vrsta, 65 grama, 29,99. Milka mlečna čokolada sa alpskim mlekom, 80 grama, 79,99. Family Soft, tečni deterđent za veš, više vrsta, 2,9 litara, 399,99. Posetite novi spa centar 36.6 u Pribojskoj banji. Uživajte u čarima termalne vode sa jedinstvenog izvora u Evropi jačine 100 litara u sekundi. Za samo 1490 dinara uživajte 3 sata u svim sadržajima koje nudi spa centar i prirodnoj termalnoj vodi bez hemije, prečistača i filtera. Dobrodošli u novi spa centar Terme 36.6 u Pribojskoj banji. Prvi i obilniji sneg ove zime doveo je do problema u elektrosnabdevanju na višim kotama Pribojske opštine. Po informacijama iz pogona elektrodistribucije u Priboju, problemi na mreži bili su uzrokovani vlažnim i teškim snegom, što je dovelo do pucanja provodnika. Na pojedinim mestima kvarove na distributivnoj mreži pravile su i grane stabala pod snegom, a bilo je i padanja stubova. Jutro su bez napajanja bili meštani Mažića i Bučja, a ekipe su bile na terenu kako bi se normalizovalo snabdevanje, kažu u pogonu Pribojske elektrodistribucije. Sneg na višim kotama Pribojske opštine u nekim selima dostigao je visinu i do 30 cm, a iz javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj kažu da su radi predostrožnosti i mogućnosti daljih padavina jutros dali nalog za prolazak čistača na lokalnom putu u jednoj od visočijih tačaka u opštini Priboj u selu Krnjača. A juče je zbog obilnih snežnih padavina u opštini Nova Varoš proglašena vanredna situacija. Mi smo juče u 18 časova uveli vanrednu situaciju na čitavoj teritoriji Novaroške opštine. Gotovo sva sela su bila ostala bez struje. U toku ova dva dana sanirano je dosta tih kvarova. Naši sugrađani koji trenutno nemaju električnu energiju su svi meštani mesne zajednice Božetića, svi meštani mesne zajednice Jasenova i svi meštani mesne zajednice Bele Reke. Tamo je sneg napravio dosta štete. Naše sve ekipe iz Elektroprivrede Srbije, da kažem iz Nove Varoši, dve ekipe iz Bajne Bašte i dve ekipe iz Užica su jutros rano otišli na teren i ono što imamo kao povratne informacije, pored tako neprohodnog
neprohodnih puteva koje ujedno čistimo da bi prolazile ove naše ekipe i sanirale tolike kvarove. Očekujemo da će večeras do kraja današnjeg dana dobar deo potrošača imati redovno snabdevanje. Sa informacijama prelazimo u opštinu Prijepolje. Na predlog štaba za vanredne situacije, predsjednik privremenog organa Izudin Šantić donaje odluku da se ukine vanredna situacija koja je bila na snazi od 22. novembra na delu teritorije opštine Prijepolje zbog obilnih padavina i opasnosti od poplava. Na sednici štaba za vanredne situacije, nakon razmatranja izveštaja, jednoglasno je zaključeno da su prestale okolnosti koje su doprinele proglašenju vanredne situacije u 4 mesne zajednice u Prijepolju, Ivanju, Velikoj Župi i Brodarevu. Nema više bojazni od poplava. Imamo izveštaj da je nivo Lima negde ispod 200 cm, što znači da se ne nalazimo ni u stanju redovne odbrane, tako da smo na osnovu vodostaja Lima odlučili danas da ukinemo vanrednu situaciju koja se odnosi na vodostaj Lima. Što se tiče snežnih padavina, mi smo u subotu večer držali ovde sednicu štaba za vanredne situacije i tada smo dali zadatke da se određeni putni pravci pročiste kako bi moglo i da se otklone kvarovi na elektromreži, što se odnosi i na niski i na visoki napon. Tako da smo sada na sednici štaba usvojili taj izveštaj i konstatovali smo da su svi akteri koji su učestvovali u ovim aktivnostima, a koji su vezani za čišćenje snega i stvaranje uslova elektrodistribuciji da radi na otklanjanju kvarova, da smo u potpunosti završili zadatke po tom pitanju. Zbog snežnih padavina, oko 1.500 potrošača tokom vikenda na teritoriji opštine Prijepolje ostalo je bez struje, ali hitnim reagovanjem službi taj broj se iz časa u čas smanjuje. Prema informaciji direktora elektrodistribucije, trenutno po njegovoj proceni, da kažem, iz časa u čas, iz minuta u minut se menjaju ti podaci, ali ukoliko oni jabuku stave u pogon, mi ćemo negde imati 300 potrošača koji su na području Aljinovića, a i gore su radnici iz EPS-a. Nadamo se, kako nam je rekao direktor, da će do večeras biti otklonjeni kvar u Aljinoviću. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da bi narednih dana srednjoškolcima trebalo da bude uplaćena kratkoročna novčana pomoć od po 10.000 dinara. Novac namenjen u ovu svrhu biće prebačen na račune lokalnih samouprava, a novac će se isplaćivati roditeljima ili starateljima srednjoškolaca. Vučić je istakao i da je dogovoreno da se preko poštanske štedionice svim korisnicima studentskih kartica prebaci po 1.000 dinara, a da će država banci to nadoknaditi. U ponoć 26. novembra istekao je rok za predaju izbornih lista za učešće na izborima koji će biti održani 17. decembra. Opštinska izborna komisija u Priboju je proglasila 7 izbornih lista sa ukupno 138 kandidata za odbornike Skupštine opštine Priboj koja ima 41 odborničko mesto. Na glasačkom listiću za izbor odbornika Skupštine opštine Priboj pod rednim brojem 1 naći će se koalicija koju predvodi Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić. Nosilac liste je Lazar Rvović, dosadašnji predsednik opštine Priboj. Pod rednim brojem 2 je lista Sandžačke demokratske partije i Socijaldemokratske partije Srbije, Ljudski, dr. Jasminko Tockić, dr. Adel Slatina. Treća je izborna lista Bošnjaško-srpski savez, BOS, Samir Tandir, a prvi na listi je Hajro Bećirović. Pod rednim brojem 4 je lista Stranke pravde i pomirenja, Fahrudin Alagić, SPP, promjena je pobjeda, a pod rednim brojem 5 lista SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin, koju predvodi Elvir Begović. Izborna lista Grupe građana Složno u pobedu, sloga dr. Nenad Andžić, novo lice Priboja Miloš Parandilović je pod rednim brojem 6, dok je pod rednim brojem 7 izborna lista Srpske koalicije NADA dr. Miloš Jovanović, a prva na listi je Dejana Davidović.
A pred predstojeće izbore koji su zakazani za 17. decembar, građani mogu do zaključenja biračkog spiska, odnosno do 1. decembra, da podnesu zahtev za upis, brisanje, izmenu ili dopunu podataka u biračkom spisku u zgradi opštinske uprave, soba broj 4. Građani koji će na predstojećim izborima glasati po mestu boravišta imali su rok do 25. novembra da podnesu zahtev opštinskoj upravi kako bi se u birački spisak upisao i taj podatak. Povodom izbora za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije kao izbor odbornika Skupštine opštine Priboj zakazani za 17. decembar, građani do 1. decembra, odnosno do zaključenja biračkog spiska, mogu da podnesu zahtev za upis, brisanje, izmenu ili dopunu podataka u biračkom spisku u zgradi opštinske uprave Priboj, soba broj 4. Svi birači koji žele da glasaju, a na dan izbora neće biti u mestu gde imaju prijavljeno prebivalište, mogli su opštinskoj upravi podneti zahtev do 25. novembra da se u birački spisak unese podatak da će na predstojećim izborima glasati prema mestu boravišta. Rok za podnošenje promjena u biračkom spisku je znači zaključno sa 1. decembrom do 24 časa. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave nam je i za prethodni rok do 25. za glasanje po mestu boravišta u zemlji i inostranstvu odredilo dežurstvo da moram biti dežurni i do 24 časa smo dežurali u petak i u subotu i u nedelju. Tako smo završili sve te DKP zahteve ili zahteve za glasanje u zemlji. U opštini Priboj izdato je ukupno 769 rešenja za ostvarivanje prava za glasanje po mestu boravišta, 760 rešenja za glasanje u inostranstvu i 9 za glasanje po mestu boravišta u zemlji. Mi smo doneli na zahtev diplomatsko-konzularnih predstavništava Republike Srbije u inostranstvu, doneli smo 760 rešenja gde naši građani mogu glasati u inostranstvu. Republička izborna komisija će doneti konačni sud o tome gde će ta biračka mesta biti i onda ćemo mi mapirati birače prema tom rešenju Republičke izborne komisije i naši građani koji su na privremenom boravku u inostranstvu će glasati. Imali smo 9 zahteva za glasanje po mestu boravišta u zemlji. Doneli smo rešenja i mapirali smo i takve birače, tako da će oni moći da ostvare svoje biračko pravo. Pravo da glasaju na ovim izborima imaju lica koja biračko pravo stiču najkasnije na dan izbora, 17. decembra. Sva maloletna lica koja imaju prebivalište na teritoriji opštine Priboj, po zakonu je omogućeno da budu upisana i maloletna lica u birački spisak do dana glasanja, znači 17. decembar 2023. godine su upisana u birački spisak i ostvarit će također svoje biračko pravo. Nakon zaključenja biračkog spiska 1. decembra zahtev za upis u birački spisak, odnosno promjenu u biračkom spisku, može se podneti samo Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave od 2. do 13. decembra u ponoć, jer tada sve promjene u biračkom spisku vrši nadležno ministarstvo na način i po postupku utvrđenim zakonom i to najkasnije 72 časa pre dana održavanja izbora. Zahtevi za vršenje promjena po zaključenju biračkog spiska mogu se podneti neposredno ministarstvu ili preko opštinske uprave u Priboju. Posle zaključenja biračkog spiska, rešenja donose o upisu i promenama u biračkom spisku donosi nadležno Ministarstvo za poslove uprave. To se može ostvariti do 72 časa pre dana održavanja izbora, a zahtev se podnosi ili preko opštinske uprave direktno u kancelariji broj 4 ili direktno u ministarstvu. Zaključno sa današnjim danom, opština Priboj ima upisanih 27.386 birača, što je za 3.852 više birača od broja stanovnika po poslednjem popisu, a Živković navodi razloge ovog paradoksa koji postoji i u drugim opštinama u pograničnim delovima Srbije. Pa to se dešava iz razloga dvojnog državljanstva, da građani sa područja Bosne i Hercegovine koji gravitiraju i svoj su radni vek proveli u Priboju, imaju tu i stanove, imaju porodične kuće na teritoriji Bosne i Hercegovine, nisu popisani na popisima i tu se taj paradoks pojavljuje. Građani Priboja, kao i na prošlim, tako i na predstojećim izborima, glasaće na ukupno 48 biračkih mesta, s tim što će biračko mesto broj 20 biti na novoj lokaciji. Imamo u odnosu na
predlog opštinskoj izbornoj komisiji koja je donela svoju odluku o 48 biračkih mjesta na teritoriji opštine Priboj. Imamo jednu izmenu, radi se o biračkom mestu broj 20 i biračko mesto će biti u kući Jovana Didanovića na Jarmovcu. Izborna kampanja traje do početka izborne tišine, koja počinje da teče 14. decembra u ponoć i traje do 17. decembra u 20 sati, odnosno do zatvaranja biračkih mesta. A Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje virtuelni sajam zapošljavanja korišćenjem inovativne internet tehnologije koja obezbeđuje jedinstven pristup i virtuelno okruženje prilagođeno korisnicima. Sajam se održava online u četvrtak 30. novembra od 10 do 16 časova. Registracija se obavlja na www.virtuelnisajam.rs. Na virtuelnom sajmu zapošljavanja mogu da učestvuju sva nezaposlena lica bez obzira da li se nalaze u evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Pored mogućnosti da direktno razgovaraju sa poslodavcima iz brojnih kompanija koje će biti prisutne na platformi, tražioci posla moći će da saznaju kako se piše radna biografija, odnosno CV, i da se direktno prijave za ponuđene poslove. Sajam se organizuje uz podršku Nemačke razvojne saradnje koju sprovodi GIS. Poslednje srede u novembru u Priboju će se održati 11. redovna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi koju organizuje Crveni krst Priboj u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Užica. Akcija kojoj će se pridružiti i maturanti Pribojske gimnazije održat će se u prostorijama Mašinsko-elektrotehničke škole u sredu 29. novembra od 10 do 15 časova. Organizatori pozivaju sve građane starosti od 18 do 65 godina da uzmu učešće u ovoj humanoj akciji. U Pribojskom domu kulture u četvrtak 30. novembra u 19 sati bit će izvedena predstava Ljubav. Predstava Ljubav govori o ljudskim odnosima i pokreće niz pitanja o životu. Reditelj predstave je Erol Kadić, a glumci su Elizabeta Đorevska, Branislav Zeremski i Dubravko Jovanović. Ulaznice po ceni od 400 dinara mogu se kupiti na blagajni Doma kulture u sredu i četvrtak, odnosno 29. i 30. novembra od 10 do 14 časova i sat vremena pre početka predstave. Stižemo i do sportske rubrike. Dva poraza fudbalera FAP-a na kraju sezone doveli su i do smene trenera, što je bio očekivani epilog. U vikendu za nama poražene su odbojkašice, a pobede beleže košarkaši i rukometaši. Sa Kupa Srbije za najmlađe karatiste, srebrna medalja i karate klubu FAP. Fudbaleri FAP-a posle poraza od 2-1 u posljednjem kolu jesenje polusezone od Mladog Radnika u Požarevcu prezimit će na drugoj poziciji Srpske lige Zapad, ali sada sa zaostatkom od 5 bodova za čačanskim Zebrama. Zbog dva vezana poraza u posljednja dva kola koja su kamionđije koštale liderske pozicije, uprava kluba odlučila je da prekine saradnju sa dosadašnjim trenerom Dragišom Žunićem, koji je krajem aprila ove godine preuzeo FAP-ovu ekipu. FAP je do samog finiša prvog dela prvenstva imao 11 pobjeda i 2 remija i prvu poziciju na tabeli, a onda su slijedila i dva vezana poraza, čime je završen skor ove FAP-ove polusezone. Novi izazovi i iskušenja za pribojske fudbalere kreću u martu naredne godine, u kojoj će FAP zasigurno ući sa novim strategom. Ostaje da se vidi ko će na klupu kamionđija i da li će novi trener uspjeti da nadoknadi propušteno, da li će u nastavku sezone FAP dobiti priliku da se nađe na liderskoj poziciji. Rukometaši Priboja vezali su dve pobjede i umakli sa dna tabele Super B lige zahvaljujući novim bodovima i pobjedi nad Vlasotincem u subotu rezultatom 23-20. Mesto Fenjerđije sada je preuzela ekipa Bele Palanke sa 2, Morava ima 3, dok je Priboj upisao 4 boda. Vlasotince za sada ostaje na 6 bodova. Pred kraj polusezone na vrhu tabele je Rudar iz Kostolca sa 16, ali ga u stopu prati Goč Merkur i Loznica sa bodom manje. U posljednjoj utakmici ove polusezone rukometaši Priboja odlaze na Megdan Šamotu iz Aranđelovca.
Pobedu su proteklog vikenda zabeležili i košarkaši Priboja, koji su na gostovanju u Požarevcu savladali istoimenu ekipu rezultatom 95-85. Presudno je bilo izuzetno dobro otvaranje utakmice, pa su pribojski košarkaši prvu četvrtinu završili sa 14 koševa prednosti. U drugoj i trećoj deonici domaćin pojačava, ali pribojci uspevaju da održe razliku na 6 poena pred posljednju četvrtinu meča, u kojoj su ubacili još 4 koša više od Požarevljana i došli do nove prvenstvene pobede. U narednom kolu ugostit će ekipu Užica. Seniorke ženskog odbojkaškog kluba Priboj poražene su od jake ekipe Starsa u subotu na svom parketu sa 0:3 u setovima, dok su kadetkinje u nedjelju porazile Taru istim rezultatom. Na Kupu Srbije u karateu za poletarce Pionire i Nade, održanom u Čačku, karatista FAPA Tari Kalić uzeo je srebrnu medalju u katama, a za dlaku mu je izmakla i medalja u borbama. Iz kluba ističu i nastup Andrije Šuljagića, kome je ovo bilo prvo veće takmičenje, na kome je završio na 5. poziciji posle poraza u borbi za bronzu. Sljedeće nedelje karatisti FAPA nastupaju i na turniru Trofej Obrenovca. U utorak oblačno i vetrovito u nižim predelima sa kišom, povremeno i snegom, na planinama sa snegom. Lokalno je moguće i poledice ili pojava kiše koja se ledi pri tlu, i to na zapadu i jugozapadu zemlje, u centralnoj Srbiji i Timočkoj krajini. Najniža temperatura utorak od -3 do -6, najviša od 4 do 9 stepeni. Utorak će biti nepovoljna biometeorološka situacija za hronično obolele i osjetljive osobe. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima, kao i asmatičarima. Reumatski bolovi, glavobolja i razdražljivost su očekivani kao meteoropatske reakcije. U sredu umereno je potpuno oblačno, prepodne još ponegde na jugu i istoku sa slabim padavinama, a posle podne suvo i sledi razvedravanje. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura od 0 do 4, najviša dnevna od 4 do 7 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno i malo toplije. Uveče na severu zemlje oblačno sa kišom. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura u četvrtak kretaće se između -3 i -2, a najviša dnevna od 8 do 11 stepeni. Poštovani gledaoci, posle vremenske prognoze, još jednom da se podsjetimo sadržaja večerašnje emisije. Zbog težine snega dosta je kvarova i na elektromreži u Priboju, pa su pojedina sela ostala bez struje. Danas se radilo na otklanjanju kvarova u Mažićima i Bučju i očekuje se normalizacija elektrosnabdevanja, kažu nadležni u elektrodistribuciji. Stanje u Novoj Varoši, u kojoj je juče popodne proglašena vanredna situacija zbog problema sa snežnim padavinama, se postepeno normalizuje, izjavio je za našu televiziju predsjednik opštine Nova Varoš Radosav Vasiljević. U Prijepolju prošla opasnost od poplava. Ukinuta vanredna situacija uvedena na delu opštine zbog opasnosti od izlivanja reke Lim. Opštinska izborna komisija u Priboju proglasila 7 izbornih lista za izbore za odbornike Skupštine opštine. Zaključno sa današnjim danom u birački spisak za opštinu Priboj upisano 27.386 birača. Dva poraza fudbalera FAPA na kraju polusezone, smena trenera, očekivan je epilog. U utorak oblačno, moguća kiša koja će se lediti pri tlu. Bilo je to sve što je ekipa televizije Priboj pripremila za večerašnje izdanje Hronike. I dalje ostanite uz naš program. Želim vam prijatno večer.